Piroćanac Oliver Lola Kostić novi je trener košarkaša Bajerna iz Minhena. Posle serije loših rezultata, menadžment kluba na čelu sa generalnim direktorom Markom Pešićem doneo je odluku da sporazumno raskine saradnju sa dosadašnjim trenerom Dejanom Radonjićem. Kao kandidat da preuzme kormilo Bavaraca pominjao se hrvatski stručnjak Velimir Perasović, ali je rukovodstvo kluba ipak donelo odluku da do danjeg trener bude dosadašnji pomoćnik Radonjića, naš Oliver Lola Kostić. U izjavi za klubski sajt Bajerna, sportski direktor Daniele Bajesi objašnjava zašto je Oliver Kostić pravi izbor u ovom trenutku. On je klubski čovjek. Pre svega je sjajna osoba. Bio je veoma posvećen klubu od kada je došao. Veoma se dobro prilagodio klubu od trenutka kada je stigao. Ne kažem ni da je njegov prethodnik bio loš u prethodne dve godine. Prošle godine prošao je obuku u NBA-u od mjesec dana. Putovao sam sa njim tokom boravka u NBA letnjoj ligi. On je iskreno posvećen i profesionalac. Mislim da kao osoba zna da drži ljude na okupu. Jer ako nismo zajedno, nećemo izaći iz ove rupe. Mislili smo da je on pravi izbor i da je spreman da preuzme nove odgovornosti. Verujemo da će svoj entuzijazam preneti na tim. U kratkoj razmeni poruka, Kostić je za televiziju Pirot poručio da je počastvovao novim imenovanjem. Nema nikakvih obećanja o trajanju mandata, te da će, kako kaže, ići korak po korak. U stručnom štabu nema promjena. Kostiću će pomagati Emir Mutapčić, Filip Kehling i Igor Jovović. Kostić će na klupi Bajerna kao prvi trener debitovati u Audi domu u Minhenu u petak na utakmici Evrolige koju Bajern igra protiv aktuelnog prvaka Evrope, ekipe CSKA iz Moskve.